na petoj međunarodnoj olimpijadi iz astronomije i astrofizike u Poljskoj, na kojoj se takmičilo 30 ekipa, naš tim osvojio je dva srebra i jednu bronzu. Srebro su dobili Stefan Anđelković i Ognjen Marković, dok je Filipu Živanoviću pripala bronza. Svi takmičari su učenici četvrtog razreda matematičke gimnazije u Beogradu. A povodom obeležavanja pola veka prvog samita nesvrstanih u Beogradu, u Muzeju istorije Jugoslavije, nekadašnjem muzeju 25. maj, otkrivena je mapa Titovih putovanja, a u kući cveća otvorena izložba Nesvrstani od Beograda do Beograda.